Dunavski koridor, odnosno brza saobraćajnica Požarevac Veliko Gradište Golubac, dužine 68 km, biće završena krajem 2025. godine. Imajući u vidu da budžet opštine Veliko Gradište u velikoj meri zavisi od turizma, uz brzu saobraćajnicu grade se i ostali putevi. To je vrlo važno za dolazak turista na Srebreno jezero. Dalje, trenutno se radi šetna staza od Mode do Srebrenog jezera. U dužini od skoro 2 km bit će osvjetljenja i ona će ujedno da bude šetalište koje je dugačko 8 km. Znači, kada neko hoće da šeta, krene s Srebrenog jezera, ide pored Dunava, dođe do grada, ide do Mode, do bivše Mode, do kružnog toka, šetnom stazom koja je već postojala i sad novom stazom imaće prilike da se ponovo vrati na Srebrenom jezeru. Šetno-biciklistička staza u dužini od 10 km od Rama do Zatonja bi trebalo da bude završena do 1. maja. Ovaj turistički put deo je Evropskog biciklističkog koridora koji nosi naziv Eurovelo 6 i koji se pruža dolinom reke Dunav. Trasa u izgradnji prolazi podnožjem brda Gorica i kroz mesta Ram i Zatonje, kako bi se spojila sa turističkim naseljem Beli Bagrem i dalje sa centrom grada. Površina izvođenja radova je 34.344 kvadrata, a finansira Ministarstvo turizma i omladine u iznosu od 396.915.724 dinara. Ja posebnu zahvalnost dugujem Ministarstvu turizma koje je prepoznalo ovaj kraj, značaj razvoja turizma, izdvojili su 10 miliona evra u ovom periodu 2023. i 2024. godine za te investicije. Ova staza kada bude gotova, a mi znamo da imamo sve više biciklista i to je staza koja povezuje Banat, znači ljudi će iz Bele crkve da dođu skelom do Rama, posete Ramsku tvrđavu, može da odu i do Viminacijuma, dođu do jezera, idu do Gradišta i uveli smo, odnosno u ponedljak uvodimo izvođača radova, izabrani izvođač radova za bicikličku stazu od Gradišta do Golubca. I spajamo sa Golubcem i onda biciklisti idu dalje. U planu je asfaltiranje puta od Majlovca do manastira Nimnik. I to bi otprilike olakšalo ljudima da odlaze i da obilaze ovaj manastir koji je inače prelep i dobija sve više na značaju. Da asfaltiramo negde 1 milion i nešto evra da uložimo u infrastrukturu i ta sredstva smo potpisali sa Vladom Republike Srbije ugovor da ove godine može da ih koristimo u asfaltiranju ulica i da asfaltiramo nekoliko gradskih ulica i nešto po selima. U infrastrukturu će biti uloženo više od 1 milion evra koje je opština Veliko Gradište dobila potpisivanjem ugovora sa Vladom Republike Srbije.